Dragi moji Bošnjaci, približava nam se vrijeme kada ćemo morati razmisliti kako da izmijenimo ovo stanje koje trenutno imamo u državi Bosni i Hercegovini. Sigurno da je jedini demokratski način da to stanje promijenimo na bolje izlazak na predstojeće oktobarske 3. oktobra u narednu nedjelju, da se odazovemo, da razmislimo kome ćemo dati svoju podršku. Sigurno ne treba slušati samo ono što se priča, nego treba vidjeti ko je šta do sada uradio za državu Bosnu i Hercegovinu i za građane Bosne i Hercegovine. Ovom prilikom posebno želim da se obratim vama, dragi moji zemljaci, vi koji ste se vratili na prostore ovog entiteta, svjesni da taj povratak neće biti nimalo lak. Jedini demokratski način da bude više države Bosne i Hercegovine u ovom entitetu je da se svi odazovemo na predstojeće izbore i da pokušamo podići političku snagu Bošnjaka na prostoru Republike Srpske. Sigurno da bez te svijesti ne može nam se ovo stanje promijeniti, a Stranka demokratske akcije je od samog početka agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu stala u odbranu i države i naroda i borila se za državu građana i naroda Bosne i Hercegovine, za državu koja će biti potaman za svakog građanina bez obzira na njegovu nacionalnu, vjersku i političku pripadnost. Mi želimo na ovom putu istrajati. Međutim, predstavnici Bošnjaka na prostoru ovog entiteta trebaju biti istinski povratnici koji osjećaju probleme povratnika, koji žive sa svojim porodicama ovdje i mislim da se pored u Sarajevu bitka za državu Bosnu i Hercegovinu upravo bije na prostoru Republike Srpske, jer neće se promijeniti to stanje ukoliko značajnije ne izborimo ulazak političkih predstavnika Bošnjaka kako u zakonodavnu, tako i izvršnu vlast ovog entiteta. Normalno, za to treba široka podrška svakog našeg sunarodnika i nemojmo dopustiti da jedan glas propadne, jer koliko bude te političke snage, toliko ćemo se bolje moći boriti za prava nas ovdje koji smo se vratili neko prije 7, 8, neko prije 10, 11 godina. Sigurno da primjer Bosanskog Novog treba da bude primjer ostalim opštinama gdje žive naši povratnici, jer ovi rezultati koji su na prostoru općine Bosanski Novi ostvareni su dokaz ukoliko se narod politički organizuje, ukoliko iskoristimo ono na što imamo demokratsko pravo, tada možemo participirati u vlasti, možemo se boriti da učestvujemo u raspodjeli budžeta i da se projekti realizuju tamo gdje je interes ne samo trenutno većinskog naroda ovdje, nego i nas koji smo se odlučili da se vratimo na svoja prijeratna ognjišta, u svoje prijeratne domove, na svoje adrese u kojima smo živjeli. Međutim, u našem okruženju ima veoma mnogo nekih novih lica, oni naši komšije, prijatelji, rođaci, većim dijelom su negdje ostali mimo sadašnjih granica ovog entiteta. Međutim, da bi se ostvarila pretpostavka da se oni danas sutra mogu vratiti i da mi imamo svoje pravo, ne samo političko, nego svako drugo i kulturno i vjersko, nacionalno, sportsko, sigurno da je preduslov je politička svijest nas Bošnjaka na prvom mjestu, onda i svih onih drugih koji prihvataju programsku platformu Stranke demokratske akcije. Ja mogu da govorim objektivno o ovom problemu i dijelim već 10 godina probleme povratnika Bošnjaka kako na prostoru Bosanskog Novog, tako i na prostoru Bosanske Krajine, Prijedorske i Banja Lučke regije i šire. Sigurno da ima mnogo potencijala koji do sada nije iskorišten i posljedica, to je rezultat sigurno i pogrešaka i promašaja koje smo i mi kao stranka imali u prošlom periodu. Međutim, kad sve saberemo, kad uzmemo reforme koje smo pokrenuli na nivou države, reformu odbrane, ko je mogao vjerovati da će ovo biti jedinstvena vojska Bosne i Hercegovine, da ćemo imati jedinstvenu graničnu službu
porezni sistem, sve ovo, međutim, sve ovo je pokrenula Stranka demokratske akcije i ono što je za nas Bošnjake u Republici Srpskoj veoma važno, ukinuli smo obilježja grba i himne Republike Srpske u kojoj nema mjesta i nema obilježja nas Bošnjaka, Hrvata i ostali. I sigurno da narod zna da je Stranka demokratske akcije jaka i da će država Bosna i Hercegovina biti onoliko jaka koliko bude Stranka demokratske akcije. Narod zna i ja vjerujem u vas, dragi moji Bošnjaci, da ćete nam dati podršku da nastavimo ovo što smo započeli, da gradimo državu Bosnu i Hercegovinu po mjeri svakog njenog građanina i naroda, bez obzira, ponavljam, na političku, nacionalnu, vjersku pripadnost. Hvala, do pobjede 3. oktobra u nedjelju ove godine.